Dobar dan, moje ime je Ante Vrdelja i voditelj sam marketinga ovdje u Muzeju povijesti video igara u Zagrebu. Inače sam direktor razvoja poslovanja kanadske tvrtke za izradu video igara Big Blue Bubble. U životu sam izradio ili sudjelovao u izradi od nekih 10-ak igara. Odigrao sam ih više od 1000. Dakle, moje omiljene igre, igra broj 1, ja bih rekao klasičan izbor, Monkey Island. To je avantura iz LucasArtsa i inspirirana je zapravo jednom vožnjom, to je tematski park, Pirat iz Kariba. I ja bih rekao, za mene odavdje sve počinje. A sad ako ja otvorim, ja ne znam šta ću unutra naći. Možda je La Cucaracha još prisutan. Moje najdraže igre broj 2, radi se o Baldur's Gate 2. Igra je iz 2000-ih, svašta tu ima knjižica, ima nekakva mala mapa. Meni fale te kutije dan danas, više ih nema, sve su igre digitalne. Moja najdraža igra broj 3 su The Last of Us i Uncharted iz Naughty Doga. Vrlo brzo postaju moje najdraže igre svih vremena. Pakiranje Uncharteda 4, onog zadnjeg i po meni najboljeg, u serijalu koji je uskočio u hlače Indiana Jonesa dok je Indiana Jones bio na nekom odmaranju. Ovdje imamo mapu sa zlatnim slovima. Ovdje je novac koji mi je Sony dao, 100 eura za recenziju da bude dobra. The Last of Us, neću puno objašnjavati o čemu je igra, snimljena je istoimena serija. Pakiranje spektakl, znači ima rupu i to pravu. Je li ovo prostački? Bi birali samo jednu koju bi uzeli na pusti otok, koja bi to bila. Ja imam jednu koja to ne bi bila. Znači, prvo sam u njoj jako puno vremena, Unreal Tournament 99. Multiplayer pucačina, fenomenalna igra, fenomenalno društvo u to vrijeme. Međutim, na pustom otoku ne znam s kim bi igrao, pa recimo onda ovo ne bi uzeo. Toliko od mene za danas. Svojih omiljenih igara imam još, siguran sam da imate i vi. Pa uvijek nam je drago da dođete i to nam kažete i da o tome pričamo. U svakom slučaju dođite.